إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرهاما لمن جحد به وكفر. ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمدا عبده وحبيبه ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربنا وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام الميامين وعلى من دعا بدعوتهم واستمسك بسنتهم إلى يوم الدين. يقول الله جل في علاه: استعيذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العظيم. Zahvala pripada uzvišenom gospodaru na njegovim neizmjernim blagodatima. Molim Allaha dželešanu da nas počasti da budemo zahvalnih robova njegovih. Salavat selam njegovom miljeniku Muhammedu, časnoj plemenitoj porodici, grlim ashabima. Molim Allaha dželešanu da ličimo u svojim djelima, u svojim namjerama, u svojim poslovima, da ličimo na čestite Allahove robove, da nas Allah takvih učini, da nas kao takve sebi uzme. Amin. Draga braćo, od sunneta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam jeste da je u ekstremnim vrućinama i kada izrazita hladnoća, da hudbe budu kratke. Zato je današnja hudba nosit će samo tri misli koje hoću sa vama da podijelim. Prva je upravo misao vezan za ovaj kuranski ajet koji sam proučio u mjesecu Ramazanu, je objavljen Kur'an. Taj ajet se završava riječima gospodara: la'allekum teškurun. Ramazan nam je dat kao bereket u vremenu. Kur'an nam je dat kao objava, kao bereket upute. Zbog čega, kaže gospodar, la'allekum teškurun? Da biste bili zahvalni na onome što vam Allah daje. Suština mjeseca Ramazana je spomenuto u prvom ajetu, la'allekum tettekun, da budete Allaha svjesni. U drugom ajetu ide da postite, bolje vam je in kuntum ta'lemun, ako znate, bolje vam je da postite. A u trećem ajetu gospodar kaže: ne bili ste bili zahvalni. I možda razmišljanje moje i vaše treba ići u tom pravcu. Šta mi je sve gospodar dao? Mi, nažalost, kada teravih nama sklanjamo, većina nas ne razumije šta uči ima u mihrabu. Ali ja bih vas zamolio, pokušajte razmišljati o onome što nam je Allah dželešanuhu dao. I onda tako prođe vrijeme tih rukua i tih sećdi i te teravije, koja je možda i najduža u našem šehru u Sarajevu, čini se da je planom odmah prošla. Druga misao koju hoću sa vama da podijelim jeste jedan kuranski ajet gdje gospodar kaže: ma jef'alu Allahu bi'adabikum in shakartum wa amantum. Allah vas nikada neće kazniti ako dvoje imate. Ako njega vjerujete, jer ste zahvalni. Dakle, ostvariti se ova dva atribute i ove dvije osobine. I treća, posljednja stvar, jeste jedna dova za Ramazan. Učite dovu koju učio Hazreti Omer. Kaže, koja je to bila dova? Allahumma ja'alni fil qalil. Allahu moj, dadni me da budem među onih koji je malo. Kažu Hazreti Omer: pa vidiš, mašala, koliko nas je u džami. Kaže Hazreti Omer: ne misli me na to, mašala, nas je alhamdulillah fino u džami. Zar ne učite Kur'an? Zar gospodar nije kazao u Kur'anu: qalilan ma tu'minun, malo vas je koji vjerujete, qalilan ma tadhakkarun, malo vas je koji ćete opomenu primjeti, i posljednje treće, qalilan ma tashkurun, malo vas je koji ste zahvalni. Zato bih vas zamolio, draga braćo, da u mjesecu Ramazanu ove tri stvari imamo na pamijeti. Jedna od suštinskih poruka Ramazana je da budem zahvalan na onome što mi je gospodar dao. Druga stvar, gospodar neće kazniti, to je nemoguće, jer je to njegovo obećanje. وَمَنْ أَوْفَى بِعَهْدِهِ مِنَ اللَّهِ. Niko bolje svoje obećanje ne ispunjava nego Allah dželešanu. Neće gospodar kazniti one koji njega vjeruju i one koji su njemu zahvalni. Treće, dova Hazreti Omer: gospodaru, daj mi da budem među onih koji ih imao. Ja molim Allah dželešanu da nas time počasti. Amin. Alhamdulillah.
الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيدنا المصطفى وعلى آله وصحبه ومن وفى ووفى. Hvala dragom gospodaru, salavat, salam, njegovom imeniku, Muhammedu, častnom temetu, poruci, onim ashabima. Draga braća, Hazreti Aisha je pitala Rasulullah, sallallahu alaihi wa sallam, ako je Allah počasti da doživi zadnju trećinu mjeseca Ramazana, zadnju trećinu u kojoj je noć kadr, šta da kaže u tim mubarek trenucima? Rasulullah, sallallahu alaihi wa sallam, mi je naučio dovi na koju želim sebi i vas podsjetiti, a to je dova Allahumma, gospodaru moj, inneke afuvun, ti si onaj koji sve praštaš. Tuhibbul afva, voliš da se prašta, fa'fu anni, pa mi ti oprosti. Ja bih vas zamolio, evo mi sa današnjim danom već smo prišli subota, ako Bog da, inša Allah, već ulazimo u zadnju trećinu mjeseca Ramazana, u nepalnim noćima treba tražiti bereket noći Lejletul Kadr. I kada budete učili ovu dovu, samo jedna mala napomena, od Allahovih imena je Ghafar, onaj koji oprašta. Čak i od Allahovih imena Sitir, onaj koji pokriva sramote. Čak voli da se sramota pokrije. Kad neko učini neku glupost ili budalaštvo, Allah voli da se insan pokrije i njegova sramota da se pokrije. Međutim, ovo ime Al-Afu kojim ćemo dozivati Allaha Dželešanu, znači da će Allah Dželešanu apsolutno izbrisati grijeh koji ti je upisan u knjizi tvojih djela. Dakle, ne da će ga pokriti, ne samo da će ga oprostiti, nego će ga u cijelosti izbrisati. Ja bih vas zamolio ovu dobu već narikavajte sebe, svoje ukućane, drage insane, da je učimo što češće, jer je to dova, kratka dova, Allahumma inneka afuvun, gospodar moj, ti si onaj koji sve praštaš, tuhibbul afve, voliš da se prašta, fa'fu anna, oprosti nama svima, ili fa'fu anni, oprosti meni. Možda je bolje ovo fa'fu anna, oprosti svima nama. Ja volim Allah za šanu da nas nije ne počesti. Amin. Allah ina hasanat kelam urla ven nizam kelam ullahi melke il azizin allam ke man tala subhanahu wa ta'ala fi muhke min Qur'an wa ida kurijan Qur'an fa sami ulam wa asfu wa alam kutul hamun inna allahu wa malaikatahu yusallun ala nabiyya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الاولين وصلي وسلم عليه في الاخرين وصلي وسلم عليه ابدا سلمنا الى يوم الدين. Gospodaru naš počasti nas, nemoj nas poniziti, gospodaru našu oprosti nam grijehe, nemoj nas kazniti. Molimo te gospodaru da budemo među onim tvojim robovima za koji si ti rekao da ih je malo. Molimo te gospodaru da vjerujemo tebi, molimo te gospodaru da opomenu primimo i molimo te gospodaru da zahvalni budemo. Najvećeg ti nam molimo počasti nas džennetom i svakim djelom koje približava džennetu, zaštiti nas vatri i svakoga djela koje približava vatri. Gospodar, neko među našim porodcama, među nama niko nesretan ne bude na ovom i na budućem svijetu. Molimo te svako dobro koje od tebe molio tvoj miljenik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam i utječemo se od svakoga zla od kojeg je utoči što traži od tebe tvoj miljenik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Smiluj se roditeljima našima, smiluj se braći i sestrama, počasti naše bračne drugove i naše potomstvo da tebi sad na seždi budemo. Molimo te gospodar da iza nas ostanu oni koji će govoriti La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, Subhanu rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء